Pozdrav svima, moje ime je Izabela Laura, a u današnjem videu saznajte zašto je sadržaj ključan dio vašeg weba. Želite se dobro rangirati na internetskim tražilicama. Želite dovesti posjetitelje na svoj web i kada tamo dođu želite da poduzmu neku akciju. Da rezerviraju vaš smještaj, da kupe vaš proizvod ili se barem prijave na newsletter. Tekst, odnosno sadržaj koji se nalazi na vašem webu, igra veliku ulogu u tome. Za dobro rangiranje na internetskim tražilicama ključnu ulogu igra korisničko iskustvo. Koristan i kvalitetan sadržaj kojeg posjetitelj može pronaći na vašem webu svakako će to iskustvo pospješiti, zadržati korisnika na vašem webu malo više, a time i podići popularnost vašeg weba. Da bismo postigli bolje rangiranje na tražilicama, ali i zadržali korisnike na webu te ih pretvorili u kupce, tekst na webu treba biti dobro optimiziran, pregledan i učinkovit, odnosno napisan profesionalnom rukom. Ako vam treba pomoć u izradi takvog sadržaja, javite mi se, tu sam za vas.